Kaže ovdje autor i hadis Enesa ibn Malika u priči Umu Haram. U priči Umu Haram. Kaže koga bilježe imami. Tako je spomenuo hadis. Ponekad učenjaci spomenu hadis zato što je on poznat među ljudima. Tako. Pa samo ti kaže hadis Omara. Mi govorimo o nijetu i kažemo hadis Omara je dokaz. Je li tako? I nema malo bi nijet. Je li tako? Pa kaže ovdje autor hadis Umu Haram, koga bilježe imami. Bilježe ga Buharija i Muslim i ostali. Ali nije spomenuo hadis. A radi se o hadisu da je poslanik sa osvijem dolazio kod Umu Haram kada bi išao u Mesridu Kuba, on bi prolazio pored njene kuće. Ona je bila žena u Badi ibn Samita. Pa bi prolazio pored njene kuće i uša svratio bi kod nje. I ospavao bi kod nje, malo pojeo nešto i nastavio dalje ići u Kuba. Pa je legao jednoga dana da spava kod nje, pa je ustao i osmijehiva se, smije se, smješka se. Pa kaže, Allaho poslaniče, kaže, što se, kaže, smiješ? Kaže, usnio sam, kaže, a moje ashabe kao borce na Allahovom putu, kaže, putuju morem kao kraljev na prijestoljima. Kaže, Allaho poslaniče, kaže, dovi Allaha da ja budem od njih. Dovi Allaha da ja budem od njih. Pa je dovio. Pa je opet legao, namjestio sebi jastuk i ponovo zaspao. Pa se nakon toga promijenio i probudio i ponovo se smješka. Sallallahu ala rasulillah. Kaže, Allaho poslaniče, kaže, što se smiješ? Kaže, ustio sam, kaže, moja ashabe, kaže, plove morima kao borci na Allahovom putu, izgledaju kao kraljevi na prijestoljima. Kaže, Allaho poslaniče, dobi Allaha da ja budem od njih. Kaže, ti si među prvima. Pa je ova žena Umu Haram, a ona je sestra Umu Sulejm. Ona je tetka Enesa ibn Malika, ravi hadisa. Zato ona mene prenosi taj hadis o svojoj tetki. Ona je Umu Sulejm bint Milhan, a ovo je Umu Haram bint Milhan, dvije sestre. Pa je rekao Enes ibn Malik, kaže, pa je u vrijeme Muavije ova žena bila na moru, plovila more. Išla sa ljudima. I kaže, pa je pala sa životinje i kada je došla i nakon toga onda umrla. Pa je poslanik rekao da će ona biti prva koja će ploviti šta? Morem sa njegovim ashabima. Radijallahu ta'ala anha. Kaže, Enes ibn Malik nije poslanik. Dolazio, kaže, ni kod jedne žene i ulazio u kuću, a da nema njenog muža osim u Muharam. Ne ulazi u kuću ako nema koga? Muža. Osim kod žene Umu Haram, kod nje bi došao i ako nije bio njen muž kod nje. Naravno, možete neko pitati dobro. Znači li to onda da čovjek može otići ponekad, ako je zaboravio ključ, da ospao kod komšinice posahat? I uzme hadis iz Buharije i Muslima. Kaže, evo. Postupak, je li vjerodostojno? Jeste. Naravno, na ovo postoji odgovor. Odgovor je da li je poslanik, sa osreme, u tom pogledu kao ostali ljudi? Postoji li bojazan kad se poslanik, sa osreme, osami sa ženom da se desi ono što se dešava s drugim ljudima? Postoji li ta bojazan? Ili ne postoji? Ne postoji definitivno. Toga sačuvan, sallallahu sallam. To ne postoji. I to je slabiji odgovor. To je slabiji odgovor. Ima jači odgovor od toga. Ovo je slab odgovor. Ima jači odgovor od toga. A to je da je ova žena Umu Haram, da je njoj poslanik sa bio mahrem. Imame Nevovi, Šerefuddin, kaže da nema razilaženja među učenjacima da je u njoj bio mahrem. Da je to konsensus. Samo se razilaze s koje strane mahremijet. Je li mu bila tetka po mlijeku ili je bila tetka njegovog babe ili razilaženje u tom pogledu odakle mahrem je došao, ali se ne razilaze da je bio šta? Da je bio mahrem. Da je bio mahrem. Tako da dokazivati, tako predajom, po spoljašnosti nešto čovjek vidi i on zaključi na osnovu toga, to je neispravno. Nego mora znači znati, biti stvarnost. Nemoguće je da poslanik sa nama brani jedno, a da čini drugo, osim šta? Ko će im kazati? Da nam to pojasni.
Jel zabranio da čovjek oženi više od 4 žene? A on je činio. Pa će ti znači doći, pojašnjenje će ti biti zašto činim, zašto jedno ovako, zašto vam naređujem jedno, a ja činim šta? Suprotno tome, ako smijemo tako kazati. Jer je to onda propis koji vredi eksplicitno, znači samo i izričito za poslanika Muhameda, sallallahu alaihi wa sallam.